Ono što mene zanima jeste sledeće, Danijele, ti si školovan od strane učitelja, vaspitača, onih majstora, virtuoza na harmonici. Ko te zapravo obučavao sve ovo vreme? Školovao, učio da sviraš na harmonici? Goran Jovančić on. Odakle je on? Iz Doljevca. Dobro, i koliko često si ti išao kod njega tamo? 2 puta. Šta 2 puta? Nedeljno. 2 puta nedeljno ideš iz Brnice za Doljevac, je li tako? Pa kako uspevaš? Škola, Brnica, vežba, Doljevac? Pa sve se stiže kad se hoće. Ti si svoj talent nasledio od svog dede, je li tako? Tvoj dede isto svirao harmoniku. Da. Znači, sa dedom si prvi put zasvirao harmoniku i prve početne korake, je li tako? A dobro, mene zanima sad nešto, je li deda uči tebi dalje ili ti učiš dedu? Ko koga uči sad da svira? Ja dedu. Ti dedu? A kako deda to prihvata? Teško. Je li teško ili mu je onako kao drago što Drago. što unuk sad njega uči? Koje je tvoje najdraže kolo, Danijele? Pa sve su mi draga, ali ono... Ne znam, ono moje koje sam ja snimao u studiju, koje sad treba da snimam. A koje je to kolo? Dakijevo kolo. To je lično tvoje kolo? Da. To je premijerno, to će sad tek na drugom CD-u, je li tako? Da. I to je znači premijerno, ćeš sad da nam odsviraš to? Ajde da čujemo. Ajde da čujemo.